će vam i reći kakva je situacija trenutno u Selmovoju. Ajde, gledamo Ivana Španović. Čekaj, Rado. Evo Ivana Španović. Treći put. Umeđu vremenu rekli smo da je Lorraine Eugene skočila 6.97. Klišna se popravila sa 6.79. Ali niko još nije ni blizu naše šampionke. Sada može cela arena. Sada Ivana kaže da može. Kako ide ovo zaista? Ispravan skok. Odličan dolazak na dasku. Dobro odmeren zalet. Merega i merega. Bog me, dug jeste, ali da vidimo koliko iznosi to ostvarenje. Ovo je nevjerovatno zašto. 7.24. Joj! Šta radi, Ivana? 7.24. Pa da li je moj? To, ljudi moji, da li je moj? Ovo je samo 13 cm daleko od svjetskog rekorda. Kajke Drexler. Tako je, 7.37 je to. 7.24 Ivane Španović. Da li su to suze radosnice? Dugo su ona i njen trener Goran Obradović tvrdili svima da su oni, da je ona spremna za daljine, ali samo treba pogodi moment kad će to da eksplodira. Svjesni da je Ivana u svom sportskom razvoju dostigla vrhunski nivo. I ona i trener su istupali sa puno vere i samopouzdanja u svoj rad, najavljujući bez ustezanja svoje ambicije. I kada nisu uspevali da to ostvare kako su ono mislili, poput Rija, mi smo svi bili presretni onom bronzanom medaljom koju ona osvojila, a oni su bili tužni i nezadovoljni jer su verovali i znali da ona može više i može dalje. I nastavili su da rade još jače, još bolje i evo sada ovde to dobija potvrdu. Ovo je treći rezultat na svetu svih vremena u dvorani. Samo Kajke Drexlera i Čistjakova. Tako je, 7.37 i 7.30. Da li je moguće? Moguće, moguće. Da li sanjamo? Ne sanjamo. Ivana, strašna. Ivana skače, sve moguće. Sjajnih rezultata još u omladinskoj konkurenciji. Ivana Španović, novi nacionalni rekord brušen svaki put kada je skakala danas. Pomerala je granice svojih dostignuća zaista vrlo visoko. Primakla se ono maksimum u istoriji ove discipline, a to je rekord sveta koji drži Heike Drexler iz još 1988. sa 7.37. Sedma zlatna na evropskom prvenstvu u dvorani za našu zemlju.